dobro našao. Ne, prvi je bio što je Salam alejkum. Alejkum salam. Salam Vidoviću, u srcu. Salam alejkum. Kako ste? Salam alejkum. Dobro došli. Alejkum salam. Salam alejkum. A, sad se sa Feridom čuli. E, odlično. Treba je ovdje da bude. Stekaj nas, molim te, vojske. Ovo su borci Davidovića i Bosne. Jeste, jeste, jeste. Da pošaljemo Feridu. Ajde, sad ću ja. Poslaću, ali moram s mobitela. Ajde. God razo. Ferid. Čekaj, da s mobitela uzikam, da mu pošaljem. Slikaj nas. Šefket Krstić. Šefket Krstić, jes, jes, Krstić, jes, jes. Sanđak. Ja imam ja, vidim. Dobro, ja, ajde. Dobro, Mila. Ja ću poslati to u grudu, nek vidi. Ajde, ne došlo mi. Jeste, pa. Zvolite. Stovanje. Stovanje, dobro došli. Dobro, nešto, slova, nešto. Dolazi, dolazi. Salam alejkum. Federacije Bosne i Hercegovine, federacije. Dobro, pamtiti do vječnosti velikim slovima. Najmanje što ima je sam Ustavić, prođe
salam, jel? Se vam dobro. Kako ste? A evo. Jeste sami ili čuo sam? Nije čuo. Nešto, ali onda je pripazio. Možemo. Thank you.
Nedelja Kalađević. Salatu wassalamu ala sayyidina nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'u alim. Wa tub alayna ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma inna na'udhu bika min al-hammi wal-hazan. Wa na'udhu bika min al-'ajzi wal-kasal. Wa na'udhu bika min al-bukhli wal-jubni. ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم أنت ربنا، أنت خلقنا، ونحن عبادك، ونحن على وعدك وعهدك ووعدك ما استطعنا. نعوذ بك من شر ما صنعنا، ونبوء لك بنعمتك علينا، ونبوء بذنوبنا، فاغفر الذنوب ولا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا آتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم خفف عنا ستر الأوزار، وارزقنا عشة الأبرار، واقنا واصرف عنا شر الأشرار. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم الظالمين. اللهم انصرنا على القوم الفاسدين. اللهم انصرنا على القوم المفسدين. اللهم انصرنا على القوم المنافقين. اللهم انصرنا على قوم المجرمين، إنك أنت على كل شيء قدير. لهؤلاء شهداء سبريتسا أداء مستقبل القبلة اقتديت بهذا الإمام. الله أكبر. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وما الله ملصق سامي الصور. وعلى تقول الله جل شأنه أن ينش وصدر. أن أقرأ سبيش لما يبرش غيره. وزيشني وصدره. سوي ليصا بردانو. إشتست غيره يوبري. أقرأ تبي. Ti si nebesa i zemlju stvorio. Mi nismo od onih koji tebi druge ravnim smatraju. Tebi se predajemo i obraćamo ti se tvojim riječima i namaz moj i obredi moji i život moj i smrt moja pripadaju Allahu gospodaru svih svjetova. Našoj braći i sestrama, našim majkama i očevima, našoj nevino ubijenoj djeci, ovdje u Potočarima klanjamo dženazu i danas i nevine, usmrćene, predajemo pod tvoju zaštitu. Mi ih nismo mogli zaštititi od ruke zločinaca koja ih je ubila. U ovom danu 11. jula, okupljeni na ovom mezarju, stojimo pred licem tvojim, svjesni težine zločina kojeg su počinuli svi ljudi. Mi svoju žal za našim najmilijama, našu pritužbu i našu tugu upućujemo tebi, gospodaru naš, koji sve čuješ, sve vidiš i sve znaš. Molimo te, usliši naše dove, utješi naše duše i pruži nam nadu. Ovo je dan tuge i prevelike boli, dan u kojem ti čuješ jecaje, uzdahe i dove i sluša i srca naših tugom okovanih. Hoćemo li se halaliti? Halal sum lila en lila i fatiha.
Ponesite tablete. Šta ima? 1965. Kako se ime, šta ima? Hasić, naziv Sead, rođen 1963. Vukić, Remzije, Said, rođen 1976. Vukić, samo ako može malo. Evo sekunda. Rođen 1942. Vusić Mahmuta Mevludin, rođen 1972. Čestitam na onome što radite. Ja sam Ilija Aganović, predsjednik Saveza ratnih vojnih invalida paraplegičara Federacije Bosne i Hercegovine. Vusić Mehmeda Mustafa, nastavite. Rođen 1974. Povezat ćemo priču. Mi predstavljamo najteže ratne vojne invalide, ali radite pravo stvari, trebamo zajedno raditi. Pasmo, nastavite, nastavite. Ibrahimović Mehe Mehmed, rođen 1940. Samo malo, samo da se poselam. Kako ste, poštovani? Ibi Selam, Bajram Barekos. Hvala, ste dobro, kako ste, šta ja, hvala Bogu, dobro, reci, kako je tebi? Hvala Bogu, dobro, borimo se, borba. Dobro je, idemo dalje, borimo se za državu, za bolje sutra. Apsolutno, to je jedino. Živi nam i zdravi državu, čuvajte se. Hvala puno, hvala puno. Evo, evo, samo da poselamimo. Brat moj, kako je? Šta ima? Brat moj, kako si mi? Mašala. Bajra Šerif Barakos. Jesi mi brat dobar? Mašala, ti kako si? Dobar, hvala. Kako ide, dobar? Salam Šerif Barakos. Jesi mi dobar? Mašala, kako ste vi što ima? Lavovsko, mašala. Jesi mi dobro? Mašala, mašala. Evo, hajde jedna fotografija za jedno. Kako da ne? Može, kako da ne? Može. Hvala. Kako porodica, kako sve? Sve dobro. Ti i tvoji. Borba, mašala, sve dobro.
Dobro, može, može. Majo je bio kod nas na 78. Ostavi, ostavi. Šešić, Arti Pazanari, Rođen, Dinamo, Rođen, Tigra. Tigar, kako je Amđa, kako ste selam olikali? Šta ima? Kako ste selam olikali? Nešto zabilježi u te... Ne, čekaj, Tigar ovdje, ti ostavi. Aha. Kako je? Hajde jedna pod, zajednička, hajde. Amidža, hajde s nama zajedno ovdje. Evo i Amidža nek ide. Hajde. Može, može. Daj nam Amidžu. Može, može, bravo, bravo. Evo zajedno. Nismo se nikad tu pozvali kod nas jedno. Bilo su zeljčni željčni jedno tamo. Takav si ti. Selam. Veram Varkala. Hvala vas, Veram Varkala. Da, da, kako je puno godina. E, sve borba naša mora, kako ići. Valja, kako si mi? Veram Varkala, kako si mi? Veram Varkala. Kako si mi, šta ima? Hvala, hvala. Borimo se, samo dalje idemo. Kako moramo raditi? Hvala Bogu, hvala Bogu. Evo mi Terze gore. Evo nas do Terze. Ne može biti da ministra posebno ne poselam, malikim selam. Kako je? Dobro. Dobro mašlo. Bajram Barek Olsun je ovako. Dobro mašlo, dobro. Borimo se. Sve dobro, sve dobro. Zadovoljni. Alhamdulillah, alhamdulillah, sve dobro, sve dobro. Samo moramo ići dalje, samo naprijed. Kako je, brate? Evo odmah, sekund sam. Kako si, brate, šta ima? Mašlo. Trebaš malo onaj preko onoga svog da mi... Mašala, mašala. Selam alaikum. Selam alaikum, hađija. Kako ste? Bajram Barekov. Mašala, vi kako ste, hađija? Hvala Bogu. Alhamdulillah, mašala. Hvala Bogu, dobro, dobro, dobro. Alhamdulillah, kako ste? Selam alaikum, sam da ti selam. Dobro, zdravo. Mašala, dobro, mašala, kako ste? Alhamdulillah, također. Bajram Barekov. Hvala puno, živi nam zdravi bili. Mi smo se dugo vidjeli, ali... Nismo, bit će ako Bog ne išala. Uglavnom, krenuli smo i trajemo na dobroj saradnji. Jes Boga, jes Boga. Je. Sahirli, ja samo po dobru pamtim na saradnju i nastavljamo dalje. Ako Bog ne išala, maksim se vidimo. Živi nam zdravi bili, hvala puno, hvala. Neka vas Allah čuva, živi nam zdravi bili. Ako Bog da, ako Bog da, ako Bog da. Kako ste, alaikum selam? Kako ste nam? Bajram Barekolsun. Alaikum selam, Allah razi Bajram Barekolsun i vama. Kako ste, alaikum selam, Bajram Barekolsun? Hadžija, čuvajte nam se ako Bog da. Allah razi Bajram Barekolsun. Kako ste, mašallah, da se Allah čuva, mašallah. Kako ste mi, Bajram Barekolsun? Allah razi Bajram Barekolsun. Nisam te vidio stvarno barek osim. I tebe, ja tebe isto, hvala Bogu, dobro. Allah razio barem, barem što je ono kako se. Šta ima, kako se. O, selam ali, kako se. Svi dobro. Dobar, malo. E, Jesse Keno. Mujo, moj brat. Mujo. Kako ste, barem barek osim, šta ima, dobro nam došli. Inače. Allah razio barem, barem što je, dobro nam došli. Dobro nam došli, kako ste, šta ima, jeste dobro. Bog da. Kako je, brate? Selam. Šta ima, selam? Bajram Bačula. Allah razvoj i tebi. Kako si, dobro? Hvala Allah. Kako je porodica, dobro? Alhamdulillah. Mašallah. Alikum selam, kako si, Edmina? Šta ima, mašallah? Evo Selma gore, otiđi malo kod njih. Šta ima? Izvinjavam se. Kako si mi prijatelj? Selam alikum, Bajram Barekolsun. Mašallah. Mašallah. Komadante i drugi put još jedno. Mašallah. Eto ga. Idemo sa ako bude, svako dobro. Jedna zajednička, jel da, kako se vratite? Selam. Hajde mašal, likum selam. Je li nas Bilal snima ili slika? Ja sam slika. Idem ja do predsjednika tamo. Selam.
Mašala, vidi kako. Samo malo, kako ano, ide. Evo sam, halal, halal. Halal, osa se. Samo da ja izađem. Ajde, ti je u da je prođe. Likim salam. Kako ste, kako ste? Kako? Ali sam, barem Bare Kolson. Može jedna zajednička fotografija za savez. Hajde, hoćete. Hoćete li ovam, hoće li se nije? Kako god hoćete, evo, evo da se okrenem. Ja. Ajde, ajde, mujo, tako je, tako je, hajde izvolite. Hajde zajednička jedna. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Vidimo se moja. Daj mi rejsa da posjelam ovoga cijedića. Samo da vam. الله أكبر ولله الحمد لله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب والنفاثات في العقد ومن حاسد إذا حسد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة imali slika dok smo bili u onome redu, jer su nas slikali kad smo sjedili, kad smo sjedili unutra. Ima, sad će odmah downloadovati, reći u gaz. Kod onog malog kad smo sjedili tamo. Ja, ima, od mene imaju slika od malog. Ne, ali iz daleka, znaš. Ne znam koje, iz daleka. Protokole i ovo. Super, od prošlo super i od ozdu i kroz protokole i ovo. Eto ga. Sve je super, sam kako će biti dole, ali kako god bude završeno, sad ne žuri se nikada. Hajde sad, amin, da završimo ovo, pa onda, hajde. Ja imam tamo, hajde, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدني واهدنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم فاعف عنا يا رحيم وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن اللهم اجعل القرآن لهم اللهم اغفر لهم اللهم ارحمهم اللهم اغفر لهم اللهم ارحمهم اللهم املأ قبورهم نورا اللهم املأ قبورهم نورا اللهم املأ قبورهم نورا اللهم آت لهم جنة النعيم والفردوس يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي سبحان ربك رب العزة عما يصفون
čeka dok oni završe, znaš, tamo svoje. Salamu alaikum, Bajram Barkola. Allah razdo, Bajram Barkola, mašu, Allah upa. Zdravlje, dobro. Allah upa, Allah. Elhamdu. Kako ste mi vi? Dobro, dobro. Danas Allah pomogne. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Allah razdo, Bajram Barkola. Kako si dobro? Allah puno Bajrama podari. Amin, ako Bog da svima nama, da budeš zdrav i živ. Amin. Danas Allah pomogne i čuva. Alhamdulillah. Hvala puno. Hvala puno. Hvala puno. Alhamdulillah. Evo jedna zajednička. Ljubicela Bare Baračla, kako ste, šta ima? Evo ovdje ćemo. Neka nas Allah pomogne, hvala puno ako Bog neće. Allah razo Bare Baračla, mašala, kako ste vi? Allah razo Bare Baračla, hvala ba, dobro mašala. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hamla mašla, Bajram Barakol. Hvala razum ba moće. Kako je, šta ima? Evo malo, odgovorimo već. Salamu mašla, Bajram Barakol. Ahmed! Uj, kakav ste engleski? Bajram Barakol. Mašala. My husband. Dobro, mašallah. Hvala na vas nagradu. Hvala. Hvala puno. Alhamdulillah. Zdravo što sam studio. Također. Idemo mi sada, ja sam sa studentima, evo treću godinu, da podsjetimo ovo tamo. Da. Neka nas Allah čuva. I kažem na jutru s ovaj kolega. Salamu aliku. Nasao se nas? Se budu u Kjelčime, ze? Ne da bi zim še. Samo da, da sačkamo sad. Sačkat ćemo ga ovdje. Kako ste, šta ima? Dobre, kako ste vi? Mašala. Salamu alaikum, nasla se nas. Bajram Barakol. Gdje je bila? Gdje ti je bila? Salamu alaikum. Evet, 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 evet. Evet. Aha. Oho, mašala. Salamu alaikum. Bajram Barak olsun. Nasılsınız? Maşallah, Allah razı olsun. Allah hamd olsun. Bayram Barak olsun. Nasılsınız? Nasılsın? Ooo, maşallah. Ne var ya? Beyoğlu Belediye, Beyoğlu, maşallah. Hoş geldin. Bakar mısınız? Vallahi aleyküm. Vallahi hoş geldiniz. Haber nasılsınız? Alhamdulillah. Fark ettim çok orada. Çok iyi gördüm. Siz iyi görünüyorsunuz. Onun için beni iyi görüyorsunuz. Nasılsınız? Evet. Bir fotoğraf yapabilir alırız, miyim? Şöyle gel. Bir de burada Mahmut abimin sesi duydum. O yanıma gelebilir mi? Onu çok seviyorum. Abi, gelir misiniz bu taraf? Hepinizi çok seviyoruz. Ama vallahi bak, bakar mısınız? Oo, rica ediyorum. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Ha şimdi böyle. Nasılsın? Epeydir Türkiye'ye gelmedin. Gelmeyi düşünüyor. Nasıl sizlere mail ile ulaşabiliriz? Size. Bir dakika dur benim. O, mail sizin mailinize. Kurtulmuş Numan. Tamam. Kurtulmuş Numan @hotmail.com. O zaman Mahmut Bey ile. Mail ile ulaşırsan en kolay buradan ulaşırsın. Türkiye'mize çok selam. Bir de şunu söylemek istiyoruz. Bugünkü Türkiye olsaydı. Böyle olmasaydı savaştan sonra bizim durumumuz yine bugün daha beter olurdu. Böyle bir tören yapılamazdı burada. Türkiye yapılamazdı. Ama bugünkü Türkiye o dönemlerde olsaydı bu katliam olmazdı. Bu Srebrenica bize göre olmazdı. Onun için onun için Allah'ın izniyle Allah'tan diliyoruz, dua ediyoruz. Türkiye'mize günden güne güçlü olsun, kardeşlik, dostluk artırsın Rabbimiz Allah aramızda. Bir de tüm dünyada yaptığı gibi Cumhurbaşkanımızla
Türkiye'mizin başında herkesle beraber tüm dünyada barış olsun inşallah. Olacak. Cumhurbaşkanımız desteklediği için Bosna böyle. Cumhurbaşkanımıza çok selam. Aleykümselam. Tüm halk milletimize orada. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Seviyorum. Zeniz adam mı? Tabii tabii. Sağ olunuz. Ha bekliyorum. Görüşmek üzere. Bakar mısınız? Bu vizit kart sizin mi? Ha alabilir miyim? Ben Kültür Bakan Yardımcısı oldum. Tebrikler. Ya, evet. Maşallah. Allah rahmet eylesin. 56 yaşında babamı kaybettik. Benim babam da Foça'da. 3 yaşında ayrılmış babasını. Hiç görmemiş. Ben de dernek kurdum Bursa'da. Bursa Balkan Kadınlar Derneği olarak. Çok güzel. Boşnak kızı olarak ben de Bosna'ya sahip çıkmaya çalışıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Memnun oldum. Ben de çok memnun. Zaten ben İnegöl'e çok sık sık geliyorum öyle orada. Mi? Tabii inşallah. E tamam o zaman bir şeydi. İrtibatlarımız olacak. Tamam alayım ben sizi. Haydi. Kenan, biz de haydi Doge TV gelebilir misin senin? Öğrenmeye çalışıyorum Boşnak şeyi. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Elhamdülillah. Trebamo zajedno se družiti sa ovom braćom, sestrama. Mi sa njom se družimo već 9 godina. Zajedno da radimo, da se približimo bratski jedni drugima i tako dalje. Artık aile, gerçek kan bağımız ima tam kardeş olduk yani. Tabii. Sad ćemo da napravimo jednu zajedničku fotografiju. Bak Fethan da çok acıdı da yeni gelinini kaybetti. Tabii Allah büyüktü. Hepsinin acıları farklı. Tabii. Evet. Türkçeyi nasıl öğrendiniz? Ben 7 sene kaldım Türkiye'de. Çok güzel. Nerede değil mi? İstanbul. Ben de Boşnakçı'yı çok öğrenmek istiyorum. Anlamaya başladım ama İnşallah. İnşallah. Kvalalan puno. Bekleriz inşallah. Sağ ol, teşekkür ederim. Şimdi ben zaten Cumhurbaşkanımıza bir danas 11. jula 2022. godine u Srebrenici, u Potočarima, u memorijalnom centru pokopano je 50 žrtava genocida, 50 ubijenih mučki, zvjerski ubijenih nedužnih ljudi. Kada čovjek dođe u Srebrenicu, suočava se sa nekom posebnom vrstom emocija. Ne mislim da postoji čovjek kao ljudsko stvorenje, a da može ostati ravnodušan kada dođe u Srebrenicu. Vrlo često čujemo da ljudi kada govore o Srebrenici u svojim govorima kažu da ova tišina ovdje i ovi bijeli nišani najbolje govore. I sada kad god dođem, nije mi ovo prvi put u Srebrenicu, ili na druga mjesta gdje su počinjeni zločini nad nedužnim ljudima, bilo da je to Prijedor, Foča, Vlasenica, Bijeljina, Ahmić, Žepče, bilo gdje, kada god čovjek dođe, zaista svaki put se iznova pita, pa je li moguće, da li je zaista moguće da neki ljudi u ljudskoj koži mogu toliko zla počiniti drugom čovjeku. I to baš čovjeku golih ruku, starijem insanu, ženi, djetetu, trudnici i djetetu u majčinoj utrobi, možete misliti. Tu razum staje. Razum posrće. Zašto ovako počinjem ovu priču i ovako pokušavam da na neki način opišem ono kako ja se saživljavam ili pokušavam se osjetiti sa ovim ovdje trenutkom i ovim prostorom na kome se nalazimo. Ovo mjesto sa bijelim nišanima
je poruka i pouka svima nama, cijelom čovječanstvu. Vrlo često se čuje, a neko je i danas u svom govoru kazao, u Srebrenici 95. godine, 11. jula i onih dana dok su se iživljavali, naravno, zločinci nad žrtvama genocida, umrlo je čovječanstvo, ali mi moramo gledati u budućnost, izvlačiti pouke i poruke iz prošlosti i koračati u budućnost. Bez kolektivne svijesti i pamćenja, na pravilan način tretiranja svega onoga što se desilo tih teških godina, ne samo Bošnjaci kao narod, već općenito na ovim prostorima nije se realno nadati nikakvom dobru. Dok se zlo pravilno ne bude tretiralo, a to je da oni koji su počinili zlo, da budu adekvatno kažnjeni, a da mi koji smo proživjeli i preživjeli, na pravilan način prenosimo dolazećim generacijama ono što se ovdje dešavalo. Da zlo nazovemo pravim imenom, zločinca pravim imenom, da istina bude istina i samo ćemo tako izići na selamet. Nezamislivo je za ljudski, zdrav ljudski razum da ljudsko stvorenje počini takvu težinu zločina. I zločine koje još nikad nećemo ni saznati, ni će bilo ko uspjeti to ispričati. Samo Bog, dragi, zna šta se sve dešavalo i kakve golgote i na kakav način, kakva zla su preživjeli ljudi od, znači, trudnice, od bebe u utrobi svoje majke pa do 100-godišnjeg nane ili dede ovdje na ovim prostorima. Zašto? Samo zato što su bili, što su kazali za sebe da su Muslimani, Bošnjaci. To je tužno. Mi kad ovo kažemo, ne kolektiviziramo. Mi ne kažemo srpski narod, ali to je sistemska politika koja radi u ime srpskog naroda i srpski narod bi valjda trebao da se suoči sa istinom na pravi način i da se odrekne i osudi zlo i zločin i zločince koji su počinile. Prema našem shvatanju, ako pameti imamo, nikada nećemo dozvoliti sebi više da čekamo u redovima za klanje i silovanje, dok se međunarodnim krugovima vaga kako bi trebalo i šta bi trebalo uraditi. Mi to sebi više nikada ne smijemo dozvoliti. Mi se borimo da, naravno, pravda bude za sve jednaka. Mi na pravdu ne gledamo selektivno i kada ovo govorimo, ne govorimo za pravdu samo za Bošnjake, Muslimane, nego općenito za pravdu za čovjeka. Kako bi to i trebalo uistinu da bude. Strašno je. Kako bismo mi u stvari trebali posmatrati ove stvari kada danas svojim ušima slušamo i očima gledamo da se ovo mjesto gdje se mi nalazimo i sav zločin koji su počinili negira, čak šta više, da se veličaju slave ratni zločinci, odlikuju po njihovim imenima, se nazivaju određene ulice ili određeni kvartovi ili škole i tako dalje. To je strašno. To je strašno prije svega za srpski narod odakle su ove
politike sa zločincima napravile ovoliku količinu zla. Nezamislivo je da se uopšte raspravlja o tome, a posebno da se negira. Ali mi imamo to što imamo. Šta mi trebamo uraditi? Svaki čovjek koji za sebe smatra da je normalan i pokušava da radi na putu dobra, trebamo da objedinimo i ujedinimo te snage i da na pravi način pokušamo dati odgovor kako zločincima koji su počinili to, tako i onima koji na bilo kakav način pokušavaju relativizirati, minimizirati, negirati, poricati ili veličati zlo koje je, evo, prema svim relevantnim međunarodnim i domaćim pravosudnim institucijama okarakteristano i presuđeno kao genocid. Definicija genocida ne ostaje samo na onome što se desilo 90. godina, ne obuhvata samo to, već kroz definiciju genocida vidimo da upravo i dalje mi u stvari živimo u situaciji kada se u stvari još uvijek genocid dešava u nekoj svojoj drugoj fazi. Koja je to faza? To je poricanje genocida, veličanje ratnih zločinaca, bez i truna savjesti, grižnje savjesti, naravno politika, ne govorimo kolektivno naroda, i kroz različite oblike djelovanja u društvenoj zajednici, tamo pogotovo posebno, evo ovdje, u entitetu po Daytonu nazvan Republika Srpska, sada imamo informacije da se dešavaju takve stvari, da se osporava, u stvari, da se memorializira mjesto gdje se desio zločin. Ili da se tragovi zločina na takav način pokušavaju i, da kažemo, izbrisati. I to je genocid. To je genocid samo u svojoj određenoj fazi. Postoje druge faze poslije ovoga, ukoliko mi to dozvolimo. Naravno, mi to nećemo dozvoliti, ne bismo smjeli. Ni u kom slučaju. Jer dozvoliti ovakve stvari znači pristati svjesno ili nesvjesno na novi genocid, na novo zlo. Mi takve stvari ne smijemo dozvoliti zbog dolazećih generacija, zbog pravde u svijetu. I svakako, ne trebamo gajiti iluziju da će bilo ko u naše ime bilo šta uraditi što se tiče onoga što nama pripada. Nama pripada da pamtimo, da prenosimo, da institucionaliziramo sjećanje, jer to je vrlo važno, i da ga pravilno tretiramo. Pozivam sve dobronamjerne ljude, bez obzira na vjeru i naciju, da učinimo sve sa naše strane da se više nikada i nikome Srebrenica i Srebrenice ne dogode. Posebno bih pozvao ljude, Bošnjake, građane, kada govorimo o njegovanju sjećanja, o pamćenju, mi bi se trebali zamisliti nad činjenicom da nam je lakše na svakom teferiću sakupiti nekoliko hiljada ljudi, ali kada su ovakve stvari u pitanju, evo, mi dođemo, ali po meni lično ovaj broj treba biti daleko veći i u Zvorniku, Vlasenici, Žepču, Foči, bilo gdje. Stoga, želim vjerovati da ćemo, ako Bog da, u budućnosti izgraditi ovu državu po mjeri čovjeka, bez obzira na vjeru i naciju. Mi ovdje, ponovo se vraćam,
nikad nećemo upasti u zamku kolektiviziranja, ali ćemo zločince nazvati i prozvati imenom i prezimenom. Ovo su uradile politike ovog sistema, dakle, i danas one negiraju genocid i pravdaju to. I takve stvari nećemo dopustiti, borit ćemo se protiv toga svim demokratskim sredstvima. Naravno, teritorijalni integritet i suverenitet države Bosne i Hercegovine nikada ne smije doći u pitanje, a bez obzira na kom pedlju ove države se bilo ko nalazio od nas i ko je u odnosu na koga, u većini ili u manjini, mi ovu državu tražimo i gradimo ravnopravno za sve njene građane. Savez ratnih vojnih invalida paraplegičara Federacije Bosne i Hercegovine ostaje dosljedan njegovanja tekovina odbrambeno oslobodilačkog rata i borbe na putu istine i pravde za sve ljude, ne samo u Bosni i Hercegovini, već na Balkanu i u cijelom svijetu. Molim Boga da i na svakom pedlju ove zemlje ljudske patnje prestanu, nepravde, i da na kraju konca mi kao ljudi pod ovim nebom konzumiramo svoj dio neba i sunca. Hvala.